U prostorijama Gradskog odbora Liberalno-demokratske partije u Zrenjaninu održana je redovna konferencija za novinare, a tema je bila usvajanje plana lokacije za postavljanje plutećih objekata na jezeru 3 Begijske petlje u Zrenjaninu od strane Gradske uprave u Zrenjaninu. U prevodu to znači splavovi, odnosno kafane, na barama, jer jezera, koja se tako nazivaju, u ovoj odluci faktički ne postoje. U Zrenjaninu, u centru grada, u naseljenom mestu, blizu škola, vrtića, sportskog centra, suda. Protivno ljudskim i prirodnim zakonima, a pre svega u suprotnosti sa zdravim razumom. Zrenjanin je nekada imao ambicije da postane grad kulture. Koje su sada ambicije ove lokalne vlasti? Da Zrenjanin pretvori u grad kafana? Jedinica za ovu odluku lokalne vlasti. Na polovini mandata smo ove vlasti. Šta je ona uradila? Koji su njeni učinci? Osim što je zaista do perfekcije razvila partokratiju, partijsko zapošljavanje, osnovana su nova javna preduzeća, podignute su plate funkcionera i funkcionerčića, što je u direktnoj suprotnosti sa pričom upravo visokih partijskih funkcionera na republičkom nivou, partijskih drugova ovih funkcionera ovde na lokalnom nivou, i premijera i ministara, koji govore o tome da je vrag odneo šalu, da je država prezadužena, da javni sektor guši privredu. U suprotnosti je sa činjenicom da je budžetski deficit za 4 meseca 90 milijardi dinara, iako je projektovano za celu godinu 180 milijardi dinara, dakle za 4 meseca je već polovina od onog što je projektovano. A pritom ova šteta od poplava nije čak ni uzeta u obzir. Dakle, nezavisno od toga, dižu se plate funkcionera. Još jedna jedinica za ovu lokalnu vlast. Kada se tako namnože te jedinice, šta to govori o učinku vlasti? To znači da bi jedna odgovorna, zaista odgovorna, pristojna vlast uradila samo jednu stvar, a to je sišla sa vlasti. Dakle, ostavke, to je jedini odgovor na sve ono što je do sada rađeno, pogrešno rađeno, što nije urađeno. Na kraju konferencije za novinare rekla je Popović.